Izuzetno mi je zadovoljstvo da vam se obratim povodom obilježavanja Dana Ujedinjenih nacija i 75. godišnjice Ujedinjenih nacija, značajnog jubileja koji usled vanrednih okolnosti izazvanih pandemijom COVID-19 obilježavamo ovoga puta u virtualnom formatu. Brz i sveobuhvatni odgovor Ujedinjenih nacija na aktuelnu zdravstvenu situaciju još jedna je potvrda nezamjenjive uloge koju organizacija ima u suočavanju sa globalnim izazovima. Pozdravljamo aktivnosti Ujedinjenih nacija i kreirane mehanizme za odgovor i oporavak od COVID-19, koji su usmjereni na pružanje pomoći najugroženijima i procjenu utjecaja pandemije na ekonomiju, socijalne prilike i najranjivije grupe stanovništva. Zdravstvena kriza je pokazala da su međunarodna saradnja i solidarnost ključni za odlučan i efikasan odgovor. Na dan obilježavanja ovog važnog jubileja možemo biti ponosni na rezultate koje su Ujedinjene nacije postigle tokom svojih 75 godina postojanja. Organizacija se pokazala kao nezamjenjivi stožer međunarodne zajednice u očuvanju mira i bezbjednosti, borbi protiv siromaštva, pružanju humanitarne pomoći, kao i zaštiti ljudskih prava. Crna Gora ostaje posvećena temeljnim vrijednostima i principima Ujedinjenih nacija. Nastavit ćemo da budemo pouzdan partner, kao što smo to bili i svih ovih godina, partner koji baštini demokratske vrijednosti i njeguje dobrosusjedske odnose i saradnje. Ostajemo također privrženi ideji multilateralizma bez alternative, u čijem središtu su Ujedinjene nacije. Dodatno, želim da izrazim zahvalnost sistemu Ujedinjenih nacija na podršci koju je bezrezervno pružao Crnoj Gori u svim našim reformskim naporima, uz uvjerenje da će i naredna vlada nastaviti da predano radi na dostizanju Agende 2030 i ispunjavanju obaveza iz Pariskog klimatskog sporazuma. Podrška sistema Ujedinjenih nacija se pokazala ključnom i u odgovoru na aktuelnu pandemiju. Zahvalni smo na doprinosu u vidu ekspertize i analitičkog sagledavanja utjecaja pandemije na sve sfere društva, kao i podršci u pripremi socioekonomskog odgovora na posljedice krize. Uvjeren sam da će Crna Gora nastaviti da unapređuje saradnju sa svim svojim partnerima, te da će ostati otvorena za buduću saradnju u svim sferama djelovanja organizacije.